osumnjičeni za ubistvo Danke Ilić, ponovo na saslušanju u tužilaštvu. Stručnjaci tvrde da je veštačenje dlake besmisleno. Evo zbog čega. A evo i šta kažu iz tužilaštva. Miloš Ilić, otac dvogodišnje Danke Ilić koja je nestala u Banjskom polju kod Bora 26. marta, izjavio je da se on, majka devojčice i njihovi najbliži rođaci i dalje nadaju da će Danka nekako biti pronađena. Prema rezultatima istrage radnici vodovoda Srđan Janković i Dejan Dragijević odgovorni su za njeno ubistvo. Gajim nadu, odnosno svi mi potajno gajimo nadu da će nam se Danka, naše sunce malo, odnekuda pojaviti, ali surova dešavanja, odnosno realnost da je nema tako dugo, uništavaju nas svaki dan, rekao je Miloš. Nad ljudskom snagom koja mu je potrebna da ide na posao i zarađuje za egzistenciju porodice, uprkos slabosti koju osjeća, Miloš živi takozvani normalan život i dobar je otac trogodišnjem sinu, kojem sestrica nedostaje beskrajno, i ženi koja je pred porođajem. Njihov život je unesrećen preko noći, a Dankine stvari su im svaki dan pred očima i ne mogu da se pomire sa činjenicom da nje nema. Inače, o osumnjičenim za ubistvo Miloš Ilić kaže da ima određeno mišljenje, ali ga šokiraju ponašanjem koje menjaju u istrazi zločina koji su prvobitno priznali, pa onda porekli. Zašto je neko priznao ako nije uradio? Ja ipak verujem da ta dvojica jesu nešto uradili sa mojom mezimicom. Dete im nikada neću oprostiti dok sam živ, istakao je neutešni otac, spuštajući glavu da mu se ne vide suze u očima. Srđan Janković je početkom juna već saslušan u vezi sa ovim strašnim zločinom. Tada je negirao da je u danu nestanka uopšte video malu Danku Ilić, a zatim i da je udario službenim automobilom. Osumnjičeni Janković je potvrdio da je kritičnog dana bio u Banjskom polju. Objasnio je da je bio na radnom zadatku sa kolegom Dejanom Dragijevićem i kojim su se putem kretali, međutim, negirao je da su vidjeli devojčicu Danku Ilić, kao i to da je udario službenim automobilom JKP vodovod kojim je, kako je i sam rekao, upravljao. Nakon toga negirao je i krivično delo koje mu se stavlja na teret, kazao je izvor upoznat sa slučajem. Međutim, prema informacijama tužilac koji vodi istragu nestanka devojčice, Sonja Milićević, odlučila je da Jankovića ponovo sasluša jer ima još neka pitanja nakon njegovog prvog saslušanja. Kako smo i ranije rekli u prethodnim klipovima, dvogodišnja Danka nestala je 26. marta u Banjskom polju kod Bora, a nakon 10 dana opsežne potrage, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić iz nepoznatih razloga saopštio je da je devojčica ubijena i da su dvojica osumnjičenih uhapšena. Tada se ispostavilo da su Dragijević i Janković, inače radnici JKP vodovod u Boru, bili kobnog dana na radnom zadatku u selu. Tom prilikom naleteli su na devojčicu koja je izašla iz svog dvorišta, udarili je automobilom, a potom zadavili njeno telo, zakopali na nepoznatu lokaciju. U međuvremenu su privedeni i Dalibor i Radoslav, ali je u prostorijama policijske stanice Dalibor preminuo od posljedica povrede koji je zadobio dok je njegov otac Radoslav nedavno pušten iz pritvora jer više nije bilo osnova za njegovo zadržavanje. Međutim, nepoklapanje ni jednog biološkog traga iz službenog vozila JKP vodovod u Boru sa tragovima nestale Danke unose dodatnu uznemirenost i zbunjenost kako među stručnjacima tako i među građanima. Prema informacijama iz Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, ostalo je da se izveštači samo jedna dlaka bez korena koja je pronađena u vozilu, a prema rečima sagovornika,
To veštačenje neće utvrditi da li je Danka bila u automobilu, pa je samim tim besmisleno. Forenzičari, sudski veštaci i profesori biološkog fakulteta u penziji navode da se iz vlasi kose ništa ne može dobiti. Ako govorimo o jednoj dlaci, koja nema folikul, apsolutno se ništa ne može istražiti. Besmisleno je čekati to veštačenje. Nema tog DNK traga koji se može bilo čim uporediti. Drugo bi bilo kada bismo govorili o pramenu kose. Tu već postoji neki prostor za veštačenje. Ono što se može zaključiti iz ovakve analize jeste eventualno pol osobe, ali ništa dalje od toga, navode sagovornici. Ukoliko nema korena, vlas kose je neupotrebljiva. Sa ovom tezom saglasan je i profesor genetike na Medicinskom fakultetu u Beogradu, Oliver Stojković, koji je i ranije u razgovoru za portal Nova RS objasnio kako izgledaju ovakve analize i šta se od njih može očekivati. Ne može se iz svake dlake izvući biološki trag, DNK koji bi bio upotrebljiv u nekom dokaznom postupku. Svaka dlaka ima svoj ciklus, rast, odumiranje ćelija i opadanje. DNK se može iščitati isključivo iz korena dlake. Recimo, ako se žrtva branila pa je iščupala pramen kose napadaču, onda je moguće izvršiti odgovarajuću DNK analizu i te rezultate uporediti sa nečijim DNK koji se nalazi u bazi podataka. Ukoliko nema korena dlake iz kog bi se uzorkovao biološki trag, ta vlas kosa je neupotrebljiva za DNK analizu, objasnio je Oliver Stojković. Sa druge strane, kako je također rečeno iz Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, ovo je jedini trag koji se čeka kako bi se utvrdilo da li je vlas povezana sa nestalom Dankom Ilić. Nakon razgovora sa veštacima i stručnjacima, upitali su tužilaštvo kako i zašto čekaju DNK trag iz kose kada je to nemoguće da dobiju. To veštačenje prema našim saznanjima nije gotovo, nismo obavešteni. Ipak naša saznanja koja smo dobili sa biološkog fakulteta ukazuju na drugo, odnosno rečeno nam je da je moguće izvući DNK i bez folikula, naveo je glavni javni tužilac Miodrag Canović. Na pitanje da li, ukoliko se ne nađe ni jedan trag deteta, osumnjičeni za teško ubistvo mogu da budu na slobodi, tužilac odgovara odrično. Što se tiče tužilaštva, apsolutno je nemoguće. Ipak tu odluku donosi samo i isključivo sud, te ćemo sačekati da čujemo njihov stav, naveo je tužilac.